Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti dana za 7. jun. Crna Gora ispunila privremene standarde. Obilježena 81 godina od surovog zločina u Pivskim dolima. Dojave o bombama stigle na adrese većina škola u Podgorici. Sjutra pretežno sunčano i toplo. Evropska komisija je u procjeni ispunjavanja privremenih mjerila u poglavljima 23 i 24 konstatovala da je Crna Gora sveukupno ispunila privremene standarde. Skupština Crne Gore nastavila je raspravu o preostalim zakonima koji su potrebni za dobijanje IBAR-a. Međutim, sjednicu plenuma ponovo su obilježile burne rasprave. Poslanik Demokratske partije socijalista Andrija Nikolić kazao je da je nezabilježena praksa u parlamentu mijenjanje predstavnika predlagača tokom rasprave. A na ovaj način se unižava parlament, unižavaju se ljudi iz Ministarstva pravde koji su godinu dana u razgovorima sa Evropskom komisijom, Venecijanskom komisijom, Grekom i Savjetom Evrope pripremali ova zakonska rješenja da bi se u igru posljednjeg dana rasprave o ovim zakonima uveo potpredsjednik vlade koji na njima nije radio, koji je imao potpuno suprotna stanovišta povodom predloga zakona o sprečavanju korupcije na radnoj grupi. Poslanik građanskog pokreta URA Filip Adžić istakao je da je vlada Crne Gore nefunkcionalna. Ne postoji bilo kakvo saglasje unutar same vlade i ono što je nečuveno to je da ako smo kritikovali u prethodnom periodu sada već vidi možda i neosnovano da su u Skupštini Crne Gore postojali taster poslanici, vidimo sad jednu novu kategoriju, to su taster ministri ili ministri koji su na koncu i koji treba da bespogovorno slušaju sve ono što su zahtjevi, ne bih rekao premijera, već kruga ljudi oko premijera o kojima smo puno puta govorili. Na to je reagovala poslanica pokreta Evropa Sad Jelena Nedović, rekavši da se takve optužbe na račun poslanika i vlade ne smiju iznositi. Ovdje sjede pošteni ljudi, u vladi sjede pošteni ljudi i hajde da stavimo tačku na te stvari, naravno na diskusiju, jer ovo su procedure i da se poštuje pravilnik Skupštine Crne Gore. Poslanik socijaldemokrata Boris Mugoša kaže da je poslovnik Skupštine Crne Gore izgubio svaki smisao. Ono što smo zapisali u ovom poslovniku više ne važi. Ministri više nisu ljudi sa integritetom, nego megafoni vlade. I samo da nešto kažem. Prvo mi je žao što su neki članovi vlade dozvolili da se ovo dešava i što su prihvatili ovu ulogu. Kratkoročni interesi čija će se cijena uskoro javnosti prikazati. Ali s druge strane, pohvaljujem sve one članove vlade koji nisu pristali na ovo urušavanje demokratije. Poslanici Demokratske partije i socijalista i socijaldemokrata odbili su da učestvuju u daljoj raspravi o zakonima iz oblasti pravosuđa, te su napustili salu. Dobijanje pozitivnog izvještaja o procjeni ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24 svakako jeste važno, ali priča o IBAR-u više služi za skretanje pažnje građana sa važnijih tema, kao što su ekonomija i životni standard, ocijenio je za Adria televiziju politički analitičar Srđan Vukadinović. Vukadinović kaže da je priča o dobijanju pozitivnog IBAR-a koju je pokrenuo pokret Evropa Sad populistička. Govorilo ni u jednoj drugoj zemlji, ni se danas govori na taj način, nije sporno, on postoji, to su neka prijevremena mjerila koja treba napraviti i koja treba uraditi kao pripremu za ono što prestoji, a ta priprema je mnogo ozbiljnija koja prestoji i zatvaranje poglavlja je mnogo i mnogo ozbiljnije nego što je ovo usvajanje donošenje nekih zakona. Ističe da usvajanje zakona nije od velikog značaja ukoliko država nije u stanju da ih sprovede. Ali ako jedna država kao što je Crna Gora nije sposobna da završi jednu običnu izbornu stvar, a to je izbori u Šavniku, da završi na maloj lokalnoj zajednici, jer to je očito neefikasnost i nemogućnost države da tako uradi, pitanje onda da li ta zemlja zaslužuje IBAR, da li zaslužuje i ostale aktivnosti koje treba uraditi da bi se došlo i da li ona zrela za tako nešto, da li ona uopšte zrela za jedan takav postupak. Smatra da se IBAR koristi za skretanje pažnje javnosti sa tema koje su ključne za građane.
bar je politička odluka, znači da se otvori priča oko toga da se građani Crne Gore ne bi bavili nekim drugim problemima, ekonomskim, životnim, kapitalnim investicijama kojih nikako nema, nego Crna Gora isključivo živi na zaduženjima. Skupština Crne Gore je u rekordnom roku usvojila zakone koji su potrebni za dobijanje izvještaja o procjeni ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24. Ostaje da vidimo da li će set zakona stvoriti vidljivu promjenu u društvu. Kivljani su u mjestu Dola obilježili jedan od najtragičnijih događaja u svojoj istoriji. Danas je 81 godina od surovog zločina koji je 1943. godine počinila zloglasna Prince Eugen divizija, koja je u jednom danu u Dolima ubila više od 520 žitelja iz nekoliko pivskih sela. Svetu arhijerejsku liturgiju služio je episkop Budimljansko-Nikšićki Metodije sa brojnim sveštenstvom i sveštenom monaštvom. Služio se i pomen stradalim pivskim novomučenicima. Ali oni koji su zadobili vječnu smrt, za njima treba kukati i plakati. I Bogu se moliti da to nas ne snađe. Na to nas opominju ova strašna mjesta. Praznik je praznovanje života, ne igranje, pijenje i veseljenje bez smisla, nego praznujemo život koji nam je Hristos dao. I na ovom mjestu poklanja bukti života, ova sveta obitelj, je znak jasan tome i simbol koji pokazuje Hristovu pobjedu života nad smrću. I neka mi oproste pivski mučenici što ću ih pominjati, jer ću ih pominjati po dobru, jer najsvetiji putir posle Hristove krvi bijaše njihova krv, koja i danas vapije ka nebu. Ali ima jedno još strašnije ubijstvo pivskih žrtava, jer je trajalo prvo 30 godina dok nije podignut kakav takav spomenik, a onda i ovaj veličanstveni hram, mučenički hram, koji je sa Lovće nasletio ovdje u Pivu, da za vijeki vjekova se sjeti kako je krštena i prosvećena Evropa došla ovdje u nevinu Pivu koja se toga kasnoga proljeća na nebo selila. Potpredsjednik vlade Crne Gore Momo Koprivica položio je ranije jutro vijenac na spomenik stradalima. Kako se navodi u saopštenju, tragična zbivanja koje su odnosila živote nevinih ljudi i dovodila do patnji i stradanja, opomena su cjelokupnom čovječanstvu da se nikad nigdje i nikome ne ponovi, kazao je Koprivica. Vijenac su položile delegacije opština Plužine i Nikšić, kao i delegacije Skupština opština Nikšić, Žabljak i Tivat. Događaju su prisustvovali ambasadori Srbije i Rusije u Crnoj Gori, Nebojša Rodić i Vladislav Maslenikov. Uvijek neki čudni osjećaj mjesta na kome se zaista desila strahota i nešto što se sigurno nekim ni današnjim zakonskim aktima ne može približiti, dočarati. Sjećamo se, ne smijemo da zaboravimo, trudimo se da opraštamo i molimo Boga da se nikad nikom ne ponovi. Šaljemo poruku da tako nešto nikada više ne treba da se ponovi i da su istinske tekovine antifašizma onda kada pamtimo žrtve koje su pale pod nacizmom i pod fašizmom, a dugo vremena se o ovome nije govorilo u Crnoj Gori pa i u ovom našem širem regionu gdje živi naš narod. Tako da eto, u zadnjim godinama vidimo da se vraća ta kultura sjećanja, da pokazujemo da smo ipak dostojni naših predaka i da nećemo pustiti da se ove stvari tako lako zaborave, pogotovo u svjetlu raznoraznih nametanja na globalnom nivou prema našem narodu i raznih karakteristika koje pokušavaju da nam učitaju kao narodu. Danas sam želio u ime institucije koju predstavljam da još jednom odam počast pivskim mučenicima, žrtvama genocida u Pivi. Predsjednik Crne Gore je prošle godine, ove godine potpredsjednik vlade Crne Gore je položio vijenac, kao što ste kazali, zaista vrlo značajno i sa simboličkog aspekta, ali i sa aspekta očuvanja kulture sjećanja na ovaj zločin koji se desio, a saglasno sve rezolucije o genocidu o Pivi Velici koji je predložio politički subjekt kojem pripada. Moramo da čuvamo naše žrtve od zaborava, da prenosimo ove naše najmlađe i tekako i Veliku i Pivska Dola i Koričke jame i sve ostale jame našeg naroda stradalničke ne smijemo zaboraviti i ovo je veliki apel svim zvaničnicima i javnim funkcionerima da posjećuju ovakva mjesta.
Domaćin Slave Nenad Ćalasan podsjetio je na strahotu stradanja u Dolima. Bez razlike, svi smo klati, bacani niz grede, živi spaljivani, srijeljani, od najmlađeg baš ovdje u krvi rođenog i u istim trenu ubijenog najmlađeg novomučenika Pinskog do onog starca koji je pasa vijek u stabrima. U ime veličana obratio se Savo Jokić. Pivsko pleme i veliku u Crnoj Gori su zbratimila stratišta nedužnih i nevinih žrtava, čiju žrtvu oplakujemo i čuvamo od zaborava, zajedno stvarajući tradiciju bola i tuge. 1943. godine Volksdeutscherska jedinica Princ Eugen, koja je prošla pivom i ostavila pustoš, ubivši oko 1260 pivljana, 7. juna je u Dolima za sat ubila 522 ljudi, među kojima i 109 djece. Nevine žrtve bile su podijeljene u tri grupe. Jednu su činili muškarci stariji od 15 godina, drugu žene i djevojke, a treću djeca. Redoslijed ubijanja u Vrtačama, gdje se danas nalaze spomenici žrtve, bio je obrnut. Na mail adrese više srednjih podgoričkih škola kao i univerziteta jutros je stigla prijetića poruka da su postavljene eksplozivne naprave. Nakon što je policija izvršila preglede, utvrđeno je da su dojave bile lažne. Dojava o bombi prekinula je nastavu u jutarnjoj smjeni svih srednjih škola na teritoriji Podgorice. Na mail adresu gimnazije Slobodan Škjerović, nešto posle 11 časova, stigla je prijeteća poruka da je postavljena eksplozivna naprava. Mail prijeteće sadržine stigao je sa adrese Free Palestine, a iz uprave škole nam je nezvanično saopšteno da su odmah po primanju maila obavijestili policiju, koja je izvršila pregled nakon čega su se zaposleni vratili u školu. U školi u toku ocjenjivanja maturskih ispita za predmete od posebnog značaja. Nastava za popodnevnu smjenu trebalo bi da se odvija po ustaljenom rasporedu nakon što se obave konsultacije sa Ministarstvom prosvete. Mail prijeteće sadržine, osim srednjim školama, stigao i na adresu univerziteta. Dojave o postavljenim bombama u brojnim crnogorskim institucijama poslednjih godina česta su pojava. Na meti su gotovo uvijek obrazovne institucije, osnovne i srednje škole, a u više navrata na meti su bili i sudovi, kao i skupština. Policija je krajem prošle godine zbog slanja više lažnih dojava uhapsila jedno maloljetno lice, a protiv njegovih roditelja podnijela krivične prijave. Krajem 2022. godine za lažne dojave o bombama bio je sumnjičeni jedan maloljetnik iz Češke. Najdrastičniji primjer dojava o bombama bile su škole u Herceg Novom i Kotoru, koje su dva mjeseca gotovo svakodnevno dobijale mailove prijeteće sadržine, zbog čega su učenici pohađali online nastavu. Infoplus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Potpredsjednik Vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju Momo Koprivica izjavio je danas u parlamentu da su kompanije Bemax i Master Engineering financijeri opozicije, te da treba vidjeti koliko su oni oštetili državni budžet ranijih godina. Prema navodima Koprivice, prilikom prodaje Bemaxa Ivanu Uboviću, sinu Ranka Ubovića, budžet države je oštećen za više od 12 miliona eura. Poglavlje 22, regionalna politika i koordinacija strukturnih instrumenata, jedno je od najvažnijih u procesu pregovora s Evropskom unijom, posebno onda kada Crna Gora postane članica, ocijenila je ministarka evropskih poslova Majda Gorčević. Ona je to kazala na međunarodnoj konferenciji Regionalna politika Evropske unije, razmjena znanja, naučene lekcije i preporuke Višegradske grupe Crnoj Gori i Srbiji, koju je organizovala Crnogorska panevropska unija. Gorčević je rekla da je regionalna politika kamen temeljac Evropske unije i da su u vladi svjesni značaja poglavlja 22, ali i ujednačenog ekonomskog regionalnog razvoja. Poslanik Demokratske partije socijalista Nikola Rakočević pozdravio je odluku vlade o povlačenju odluke o uvođenju prinudne uprave u Šavniku. Predložit ćemo zakazivanje sjednice odbora za iduću sedmicu radi utvrđivanja dinamike rada na reformi izbornog sistema u Crnoj Gori sa akcentom na zakonu o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, napisao je Rakočević na mreži X. A grupa građana Pljevalja organizovat će sutra blokadu magistralnog puta Pljevlja-Metaljka u naselju Guke, kako bi skrenuli pažnju nadležnih na probleme koje, kako tvrde, imaju sa migrantima, posebno stanovnici pograničnih sela na granici sa Bosnom i Hercegovinom.
Jedan od organizatora protesta, Duško Mirković, kazao je za Adria televiziju da su nakon migrantskih provala, pljačkanja i paljenja kuća i pomoćnih objekata u selima blizu granice sa Bosnom, incidenti počeli i u gradu. Mediji su pisali o pokušajima otimanja novca iz trgovina te upadanje u stanove od strane migranata. Mirković pojašnjava da su građani uznemireni. Ne može više da se trpi ovo nasilje koje sprovede migranti dano-noćno, nikad se ne zna kad će da dođu i napadnu nečiju kuću, tako da smo riješili javno da iznesemo sve detalje šta se sve dešava i zajednički da nađemo neki kompromis kako bi se situacija promijenila, angažovanje dodatnih snaga bezbjedonosnih, a i mi građani sami raspoloženi smo da pružimo svaku logistiku u tom pogledu. Mirković kaže da će blokirati put u terminu od 11 do 12 časova. Uredno smo prijavili policiji, mi smo simbolično izabrali bili saobraćajnicu, jednu što vodi od Pljevalja prema Metaljci, sa kojom je, evo, za slobodna procjena za ovo 10 godina prošlo na desetine hiljada migranata. Tako da nastojat ćemo da se dogovorimo i sa policijom, da ne bi remetili bezvrijedno saobraćaje učesnike. Ta frekvencija saobraćaja nije nešto opterećena, pa ako ne bude nekog velikih građana, puno građana, onda ćemo i pomjeriti se za te magistrale, tu ima platoa, tako da neće biti nikakvih problema, tu smo za saradnju svaku sa policijom. Grupa građana blokadom puta želi da upozori odgovorne da je država dužna da štiti građane i njihovu imovinu i da je u obavezi da im obezbijedi sigurnost, mir i spokoj. To nam je cilj, ništa drugo, da zaštitimo naše objekte, našu imovinu, da se stvori mir i bezbjednost, spokojstvo građana, jer vama vlada strah među građanima, ovo su šumski predjeli, ne smije niko normalno da se kreće, uvijek ima u mislima da su tu negdje migranti. Mirković poziva sve dobronamirne građane Pljevalja da dođu na skup kako bi zajedno poslali odgovarajuću poruku državi i nadležnim institucijama. U susret 8. junu, kada se obilježava Svjetski dan okeana i mora, u Crnoj Gori podignute su prve plave zastavice za 2024. godinu, a ovo prestižno ekološko priznanje dodijeljeno je za 39 plaža i jednu marinu. Plava zastavica dodjeljuje se kupalištu ili marini za tekuću sezonu na osnovu odluke Međunarodnog žirija u Kopenhagenu. Međunarodni žiri razmatra kandidature dostavljene od strane Nacionalne komisije koju u Crnoj Gori formira Ministarstvo nadležno za poslove turizma, a koje se sastoji od predstavnika morskog dobra, Ministarstva nadležnih za poslove turizma, zaštite životne sredine, pomorstva, Crvenog krsta i nevladinog sektora. Prve plave zastavice danas je svečano podigla predsjednica Upravnog odbora morskog dobra Zvezdana Janović. Ponosni smo na kvalitet naših plaža koje zadovoljavaju svjetske standarde i koje su od izuzetnog značaja za Crnu Goru kao atraktivnu turističku destinaciju. Čast nam je što je naše preduzeće već 20 godina dio programa Plava zastavica i što se broj naših plaža koje zavređuju ovo eminentno međunarodno priznanje stalno povećava. Osim što je ovo priznanje dokaz kvaliteta, ono nas i obavezuje da održavamo postignute standarde i nastavimo razvijati našu zajednicu u pravcu održivog turizma i očuvanja prirode. Prema navodima predsjednice Nacionalne komisije Žane Bracović, plaže koje su dobile plavu zastavicu prošle su zahtjevan proces i stekli prava za korištenje vodećeg ekološkog obilježja. Nakon više kontrola, neophodne dokumentacije, zaključeno je da su ispunjeni svi obavezujući kriterijumi, te je za ovo prestižno međunarodno priznanje ove godine iz Crne Gore kandidovano 39 plaža i jedna marina i koje je u aprilu sve potvrdio međunarodni žiri. Ispunjavanjem uslova i dobijanjem priznanja plava zastavica pomaže se održivom razvoju turizma, ali i doprinosi očuvanju životne sredine u našoj zemlji, naročito na primorju. Predstavnica morskog dobra Dijana Kolarević istakla je da plave zastavice predstavljaju priznanja i zakupcima, ali i morskom dobru u postizanju međunarodnih standarda u organizaciji kupališta. Međunarodno priznanje Blue Flag, plava zastavica, je ekskluzivno ekološko obilježje koje se godišnje dodjeljuje plažama i marinama čiji korisnici žele da se uključe u ovaj program i koji ispune 32 propisana kriterijuma, od kojih su 28 obavezni, dok su preostali preporučani.
Program Plava zastavica se u Crnoj Gori sprovodi od 2003. godine, kada je nevladina organizacija EKOM postala član Fondacije za ekološku edukaciju i time stekla pravo da bude nacionalni operator za sprovođenje programa u Crnoj Gori. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Protest radnika nekadašnje Košute nastavljen je danas blokadom putnog pravca Cetinje-Podgorica. Predstavnica bivših radnika Cetinske Košute Dijana Vujović kazala je za Radio Crne Gore da će istrajati i neće prekidati štrajk, ali poručuje da ukoliko se ministarka rada i socijalnog staranja Naida Nišić ne oglasi u narednih 10 dana, doći će do radikalizacije protesta. Mi ćemo biti prinuđeni da štrajkujemo glađu, jer jedino tako možemo da skrenemo pažnju institucijama sistema, da ipak treba neko da pogleda na nas radnike, istakla je Vujović. Bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić biće operisan u privatnoj poliklinici u Podgorici. Informaciju je potvrdio njegov branilac Marijan Marković. Kako je kazao, Katnić nije životno ugrožen, a hirurška intervencija odnosi se na poboljšanje njegovog zdravstvenog stanja, koje je narušeno zbog, kako kaže, gotovo dvomjesečnog štrajka glađu. Podsjećamo, Katnić i bivši visoki policijski funkcioner Zoran Lazović uhapšeni su po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, a osumnjičeni su za stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebe službenog položaja. U današnjoj akciji policije uhapšene su 4 osobe, a pretresi su izvršeni na više od 50 lokacija u 19 gradova. Tom prilikom oduzeti su oružje, eksploziv i droga. Policija je prilikom pretresa pronašla i oduzela 24 komada oružja, preko 2000 komada municije različite vrste i kalibara, te 1,3 kg eksploziva. Aktivnosti kriminalističke policije su za sada rezultirale procesuiranjem 8 lica, od čega je slobode lišeno 3 lica zbog krivičnih dijela i 1 lice po nacionalnoj potjernici, a protiv 4 lica su podnijete krivične prijave u redovnom postupku, navodi se u saopštenju policije. Glasio Katnićev sin Radan Katnić, koji je potvrdio da je njegov otac hitno operisan, ali da nije životno ugrožen. Uvaženi gledaoci, pratili ste Infoplus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Ugodan ostatak večeri. U vikendu pred nama očekuje nas dosta sunca. U subotu će biti pretežno sunčano, s tim da će na sjeveru, u jutarnjim satima, ponegdje po kotlinama biti moguća magla. U popodnevnim satima očekuje se slab do umjeren razvoj oblačnosti i mogućnost za kratkotrajni izolovani pljusak, uglavnom u planinskim predjelima. Vjetar će uglavnom biti slab, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 9 do 21, dok će najviša dnevna biti od 25 do 33 stepena. U nedjelju nas očekuje pretežno sunčano, povremeno uz malu do umjerenu, uglavnom visoku oblačnost. U popodnevnim satima očekuje se slab do umjeren razvoj oblaka u kontinentalnim predjelima, koji će prvenstveno na sjeveru usloviti lokalno kratkotrajnu slabu kišu ili izolovani pljusak sa grmljavinom. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Kada je riječ o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će biti od 10 do 21, najviša dnevno od 26 do 34 stepena. Ugodan vikend!